Dobar dan, dobrodošli u Federaciju danas. Sindikat radnika u zdravstvu u kantonu Sarajevo stupio je u generalni štrajk. Kažu kako su na to primorani, te da neće odustati sve dok njihovi zahtjevi ne budu ispunjeni. Između ostalog, da se satnica za radnike u oblasti zdravstva poveća sa sadašnjih 2,31 na 2,75 maraka. Na sastanku koji traje, nezvanično saznajemo da Sindikat radnika u zdravstvu kantona Sarajevo, Sindikat doktora medicine i stomatologije i Sindikat kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu nisu pristali na rješenja koja su ponudili premijer Elmedin Konaković i ministrica zdravstva Zilha Ademaj. U 7.30 zdravstveni radnici došli su na svoja radna mjesta. Zbog generalnog štrajka građanima će usluge pružati samo u hitnim slučajevima. Trenutno moram kazati da pacijenti poštuju ovo što smo krenuli u ovaj generalni štrajk. Mi smo rekli da ćemo zaista ono što je hitno rješavati, znači to ne prepuštamo slučaju nego ne možemo dozvoliti da nečije zdravlje i život u tom momentu zavisi od ovih naših zahtjeva. U Sindikatu radnika u zdravstvu u kantonu Sarajevo poručuju da predugo čekaju da nadležni ispune njihove zahtjeve od kojih neće odustati. 2,75 koeficijent se ne diraju, s tim da možemo koliko sutra po potpisivanju granskog kolektivnog ugovora da otvorimo te pitanje koeficijenata, da pravimo platne razrede sa novim koeficijentima i čim potpišemo granski kolektivni u narednom mjesecu da se on počne primjenjivati. Iz resornog ministarstva poručuju da su spremni na dogovor, ali u okviru sredstava koja su na raspolaganju. Mi imamo sredstva od 15 miliona konvertibilnih maraka koje namjeravamo usmjeriti u povećanje plaća. Ako se tri sindikata uspiju međusobno dogovoriti na koji način ćemo povećati plaće. Za vrijeme trajanja štrajka građanima će biti na raspolaganju hitna pomoć, neuropsihijatrija, apoteke Sarajevo te Zavod za transfuziologiju koje po zakonu ne smiju stupati u štrajk. A zbog proceduralnih razloga opća bolnica štrajk će započeti u nedjelju. U međuvremenu oglasio se i Sindikat kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu kazavši da podržavaju zahtjeve zdravstvenih radnika u kantonu Sarajevo za poboljšanje njihovog statusa, a građane obavještavaju da klinički centar nije u štrajku te da radi punim kapacitetom. I zdravstveni radnici na području BPK Goražde održali su polusatni štrajk upozorenja kojim su poslali poruku nadležnima o obavezi provođenja u djelo potpisanog kolektivnog ugovora. Polusatni štrajk radnika zaposlenih u zdravstvu na području BPK Goražde je posljednje upozorenje vladi kantona i resornom ministarstvu da ispune sindikalne zahtjeve, a to je prije svega primjena potpisanog kolektivnog ugovora, poručuju iz sindikata. Tamo smo mi u odnosu na federalni granski kolektiv još prilagodili situaciji kantona i udovoljili na neki način zahtjevu vlade i smanjili ona prava koja smo na neki način već ostvarili na federalnom nivou. Nažalost, i uz takvu popuštanju od strane sindikata, taj granski kolektivni nikad još nije implementiran. Evo svjedoci ste, prošlo je već 8 mjeseci punih. Kamen spoticanja je izrada pravilnika kojim bi se preciznije definisala prava uposlenika na šta sindikat ne pristaje. I problem je jedini što u tim, što se u pravilnicima došlo do usaglašavanja koeficijenata koji se kreću od 1,1 pa do 4,40, što sindikatima u ovom trenutku ne odgovara. I sindikata uposlenih traže od vlade da se prvo implementira kolektivni ugovor na koji je pristala i sama vlada. Ipak spremni su na razgovor i ovoj temi pod uslovom da u izradi pravilnika učestvuje i sindikat. O svemu ovome bit će govora naredne sedmice kada se očekuje zajednički sastanak predstavnika sindikata i vlade BPK Goražde. A 20. oktobra ove godine ističe rok za potpisivanje kolektivnog ugovora kojim bi trebala biti definisana osnovna prava ljekarske struke u Federaciji. Sindikat doktora medicine i stomatologije u Federaciji zahtjeva od nadležnog federalnog ministarstva da poduzme u vezi s tim hitne korake. Idemo do našeg zeničkog studija. Više informacija o ovome donosi Mujesira Purić. Mujesira, dobar dan. Dobar dan, želimo iz Zenice. Povodom dešavanja u zdravstvenim ustanovama u većem dijelu federacije oglasile su se dvije federalne ljekarske asocijacije, Sindikat doktora medicine i stomatologije i Ljekarska komora.
Nema sukoba između dva sindikata koji zastupaju interese doktora medicine i stomatologije i zaposlenih u zdravstvu federacije, ali postoji potreba da svaki od ovih sindikata štiti interese svog članstva. Sindikat je i nastao kao odraz reakcije doktora na jedan nezavidan položaj u društvu, odnosi dosta ignorantan odnos prema od strane vlade, pa čak ignorantan odnos i od strane sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu. Sindikat doktora medicine i stomatologije u međuvremenu na osnovu priznate reprezentativnosti pregovarao o kolektivnom ugovoru na federalnom nivou. Zbog podijeljene nadležnosti zdravstva ovaj proces je nastavljen na kantonalnim institucijama, no u većini kantona bez konkretnih rezultata. 20. oktobra, to je za koji dan faktički, zvanično završavaju, prekidaju pregovori našeg sindikata sa vladom i sa vladom federacije faktički, i da od 21. oktobra će biti najava generalnog štrajka u Federaciji Bosne i Hercegovine koji je organizovan od strane sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine. Ljekarska komora Federacije podržava ove stavove strukovnog sindikata i poziva nadležne da slijede primjer Zeničko-Dobojskog kantona gdje su između vlade i kantonalnog sindikata doktora medicine i stomatologije usuglašene ključne odredbe budućeg kolektivnog ugovora i čije potpisivanje trenutno koče samo tehnička pitanja. Ljekari Federacije daju punu podršku pregovorima koji su u toku da do 20. ovog mjeseca i za ljekari na nivou federalne vlade bude potpisan kolektivni ugovor, što je zakonska obaveza. Na ovaj način bi se konačno popravilo socijalno-statusno pitanje ljekara i vjerovatno bi se dramatično prestao odljev ljekara, odlazak ljekara van teritorija Bosne i Hercegovine. U Ljekarskoj komori ističu da bi potpisivanjem tog dokumenta bio osiguran minimum prava za doktore medicine koji bi osigurao vraćanje dostojanstva i digniteta ovoj profesiji. Toliko u prvom dijelu javljanja. Vidimo se nešto kasnije. Ministre, hvala za sada. U Sarajevu bi do kraja godine trebao biti otvoren informativni centar Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju koji će biti smješten u Vijećnici. Trenutno se radi na prikupljanju sredstava za opremanje centra koji će omogućiti pristup digitalnim bazama podataka Haškog tribunala te predstavljati platformu za niz obrazovnih, naučno-istraživačkih i sličnih aktivnosti vezanih za bogato nasljeđe Haškog tribunala. Fausto Pokar, sudija Haškog tribunala, o ovoj temi je održao predavanje sarajevskim studentima. Ideja je bila da se ovaj centar učini pristupnim svim ljudima i običnim ljudima, ljudima koji nisu stručni, koji ne znaju naći, doći do informacija kako je u nekom selu počinjen zločin ili kako su sudije zapravo procjenjivale taj zločin i donosile odluku. Tako da je vrlo bitno da imaju osobe u tom centru koji će moći upravo to da omoguće ljudima i običnim ljudima u Bosni i Hercegovini, ali i cijeloj regiji, da imaju pristup takvoj vrsti informacija. Sud BiH prvostepenom presudom osudio je trojicu bivših pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine na ukupno 17 godina zatvora za zločin počinjen 1993. godine protiv civila hrvatske nacionalnosti u Mostaru. Enes Ćurić osuđen je na 5, Ibrahim Demirović na 10, a Habib Čopelj na 2 godine zatvora. Samir Kreso i Mehmed Kaminić su oslobođeni krivice. Predsjedavajući sudskog vijeća Staniša Gluhajić je rekao da je dokazano da su Ćurić, Demirović i Čopelj odgovorni za odabir većeg broja civila iz osnovne škole u Potocima koji su odvedeni na hidroelektranu Mostar kao živi štit, a civili su obavljali prisilni rad. Na ovu presudu postoji mogućnost žalbe. Centar za istraživanje ratnih zločina Republike Srpske pripremio je dokumentaciju protiv 9 sudija i 6 tužilaca za koje tvrde da su radili u vojnim sudovima u Armiji Republike Bosne i Hercegovine tokom proteklog rata. Dokumentacija, informacija i prijava biće podnesena Visokom sudskom i tužilačkom vijeću BiH, rekao je direktor Centra za istraživanje ratnih zločina RS-a Milorad Kojić. Očekuju da se pokrenu disciplinski postupci, razrješenja i ponavljanje nekih postupaka. Nije precizirano o kojim se nosiocima pravosudnih funkcija radi, ali je spomenut sudija Šaban Maksumić, član sudskog vijeća, tokom suđenja Naseru Oriću. Došli do određenih podataka koji u stvari ukazuju na diskriminaciju. Mi smo potpuno svjesni da je ta diskriminacija bila od samog početka. U najvećem broju tih slučajeva diskriminacije pojavljuju sudije i tužioci, iste sudije i isti tužioci.
Zajedničkim učešćem Federalnog ministarstva za izbjegla i raseljena lica i grada Bijeljina realizovani su brojni infrastrukturni projekti vrijedni oko 320.000 maraka. U Janji, najvećem povratničkom naselju, otvoreno je dječje igralište kao i kabinet za islamsku vjeronauku. Projekti su finansirani zajedničkim učešćem od 50% sredstava Ministarstva raseljenih lica i izbjeglica Federacije Bosne i Hercegovine i grada Bijeljina. Tako da smo skupa sa gradom Bijeljina, sa gradonačelnikom, investirali u izgradnju infrastrukturnih objekata. Vrijednost investicija je negdje oko 320.000 konvertibilnih maraka. Sufinansiranje je išlo 50% ministarstvo, 50% grad Bijeljina. Ovakvi mali, na izgled mali projekti, pored onih velikih koji vodimo generalno na području evo, i Republike Srpske i Federacije, koje se planiraju evo, u najavama izgradnjama autoputa, doprinose svakako zajedničkom boljem suživotu svih građana na ovim prostorima. Mi ovdje, znači, građani Janje, sa ukupno otprilike 3000 domaćinstava, znaćemo da cijenimo ova ulaganja, iako Bog da ićemo dalje sa novim ulaganjima. Na inicijativu Tuzlanskog muftijstva, škola u Janji bogatija je za kabinet islamske vjeronauke koji je u potpunosti opremilo Ministarstvo za izbjegla i raseljena lica Federacije Bosne i Hercegovine. Imali su veliko razumijevanje i vidjeli su da je to jedan od većih prioriteta za našu djecu koja pohađaju ove škole. I u ovom prvoj fazi uključili su 12 škola na području RS-a. Asfaltirano je i 6 ulica, rekonstruisana školska igrališta, dom kulture u Janji, proširena kanalizaciona mreža. Predstavnici ministarstva i grada obišli su i radove na uređenju korita rijeke Janje u centru naselja. Dva komunalna preduzeća, vodovod i kanalizacija Istočno Sarajevo i Sarajevo, postigli su dogovor o isporuci vode sa izvorišta Tilava prema Sarajevu. Isporuka bi trebalo da počne naredne sedmice, što će djelimično doprinijeti rješenju problema vodosnabdjevanja u Sarajevu. Kako nam je rekao direktor vodovoda Istočno Sarajevo Jovan Katić, planirano je da se za početak svakodnevno isporučuje 25 litara vode u sekundi, a zatim u zavisnosti od potreba i više. U toku su radovi na čišćenju cjevovoda koji nije bio u funkciji godinu dana. O poskupljenju vode u Cazinu govorimo u nastavku. Idemo do kolega u Bihaćkom studiju. Aida, cijene vode su znatno povećane. Tako je, na dobar dan. Novi računi za vodu stigli su na adrese Cazinjana i neće ih biti lako plaćati. Podsjetimo, polovinom augusta tamošnje gradsko vijeće je donijelo odluku kojom računi za vodu i kanalizaciju su skoro pa i duplo viši. A kako će se to odraziti na one koji imaju minimalne penzije ili plaće, kojih je realno više nego financijski dobrostojećih građana? Od sad Cazinjani kubik vode umjesto marku i 25 plaćaju marku i 35. Povećane su i ostale stavke na računu, one koje su nekad nazivane sitnim troškovima, pa tako cazinski kubik vode u konačnici košta marku 73 i to samo onim korisnicima gdje nije obnovljena kanalizacija. Onim, uslovno rečeno sretnicima kojima jeste, kubik vode kada se sve zbroji izađe na 2 marke i 16 peninga. A evo kako izgleda račun domaćinstva sa samo jednim članom. To za nas, znači, farmere predstavlja novi udar. Znači, na nas farmere, nama je svaki penig poskupljenja, bez obzira o čemu se radilo, znači, to je dodatno naš poniranje. I ovako smo na ivici propasti svi. Evo, svakim dan smo svjedoci, znači, da je iz dana u dan da ljudi zatvaraju farme. Osim više cijene kubika vode, i cijena mjernog mjesta je povećana, i to duplo, sa 2 na 4 marke. Tako je i sa zgradama u čijim stanovima postoji mjerno mjesto, ali i sa onima koji račune plaćaju paušalno. Zaista mali broj paušalnih obračuna imamo i radi se o potrošačima kojima je vodom ili pokvaren ili još uvijek nisu gradili pojedinačne mjerne uređaje. Ipak ovaj račun pokazuje da i oni koji paušalno plate ujedno plaćaju i mjerno mjesto, imali ga ili ne, bilo ispravno ili ne. Prema riječima direktora, oko 1000 je stanova koji imaju vodomjer, što prostom računicom znači da je godišnje povećanje prihoda vodovoda samo po osnovu mjernog mjesta oko 24.000 maraka. Ne postoji kolektivni objekat stanovanja u općini Cazinu, grad Cazinu, koji nema ugrađen glavni vodomjer. Većina tih stambenih zgrada ima jedan sat i vodu plaćaju paušalno. Međutim, na računima njihovim za vodu stajaće mjerno mjesto za svakog stanara pojedinačno, iako je u suštini samo jedno mjerno mjesto.
Ovo poskupljenje, kojeg u vodovodu nazivaju korekcijom, a na čiji je prijedlog gradsko vijeće i odobrilo povećanje cijena vode u Cazinu, pravdaju sa nužnošću postavljanja novih cijevi, proširenjem kanalizacione mreže i sl. Istovremeno, korigovan je i iznos naknada članovima odbora i skupštine vodovoda u 2017. Njihov rad će sa skoro 13.500 biti valorizirana 28.000 maraka, odnosno za 15.000 maraka više. Ena, za danas toliko iz Bihaća. Lijep pozdrav i doviđenja. Ajda, hvala ti za uključenje. Doviđenja. A nakon Bihaća mi ćemo još jednom do Zeničkog studija. Mujesira, ti donosiš priču vezano za projekat o poslovnom okruženju, odnosno unapređenju poslovnog okruženja. Da, svi žele bolje poslovno okruženje, a u Žepču je predstavljen projekt Kompetencnet, poboljšanje transnacionalnog poslovnog okruženja kroz razvoj centara poslovnih kompetencija, koji će uz značajnu financijsku podršku Evropske unije biti realiziran u 4 lokalne zajednice u našoj zemlji, Republici Hrvatskoj i Crnoj Gori. Razvojna agencija Žepča sa Unijom poslodavaca Crne Gore i općinama Stari Jankovci i Tovarnik iz Republike Hrvatske realizirat će ideju o formiranju centara za kompetencije. Radi se o konkretnim aktivnostima koje će uticati na stvaranje boljeg poslovnog okruženja i smanjenje nezaposlenosti. Zapravo imamo iste probleme, nezaposlenost, problem slabe konkurentnosti, depopulacija stanovništva, odlazak mladih ljudi, tako da zajednički moramo pronaći odgovore na ta pitanja. Projekt je financiran sredstvima Europske unije kroz program Interrega Competencenet. U svakoj državi će se otvoriti jedan centar za poslovne kompetencije. U samoj Bosni i Hercegovini, u Žepču, će biti prvi takav centar koji na jedan inovativan nov pristup pomaže malom i srednjem poduzetništvu. Ukupna vrijednost projekta koji će se realizirati do kraja 2019. godine je oko 670.000 eura. 15% tog iznosa osigurat će partneri u projektu. Očekivani efekti su poboljšanje poslovnih kompetencija nezaposlenih mladih osoba kroz praktičnu obuku i unapređenje njihovih znanja i vještina. U konstantnoj komunikaciji sa našim članovima, to je s poslodavcima, primijetili smo da su uglavnom nezadovoljni nivom znanja i vještina koje prvenstveno mladi ljudi koji dolazi iz obrazovnog sistema i zapošljavaju se. Povećanje kompetencija i vještina mladih jedan je od koraka u povećanju konkurentnosti malih i srednjih preduzeća koja imaju nezamjenjivu ulogu u održivom ekonomskom razvoju lokalnih, ali i nacionalnih ekonomija u zemljama regiona. Ovim prilogom završavamo naše današnje javljanje. Doviđenja. Mujesira, hvala za javljanje. Doviđenja. 67 izdatih koncesija za izgradnju mini hidroelektrana Srednjobosanski kanton svrstava u sami vrh onih koji su u ovoj zemlji prepoznali potrebu i mogućnost iskorištenja energije iz obnovljivih izvora. Nažalost, postojeća zakonska legislativa nije osigurala i kontrolu poštovanja ekoloških standarda nakon puštanja u rad izgrađenih mini hidroelektrana. Ako uzmu ovu rijeku, mislim da ne preostaje ništa drugo do egzodusa. Ovim su riječima mještani Kruščice obrazlagali svoje protivljenje izgradnji dvije mini hidroelektrane na istoimenoj rijeci, bojeći se ne samo za život biljnog i životinskog svijeta, nego i vlastite djece. Jer red je, kažu, došao i na njihovu rijeku. 12 opština koji pokriva ovaj kanton, izdato je 67 koncesija. Od tih izdatih 67 koncesija, 28 ih je pušteno u rad, a ostale su ili u fazi gradnje ili u pripremi dokumentacije. Njih 28 na godišnjem nivou proizvede blizu 30 megavata električne energije, no zato korita rijeka praktično najveći dio godine izgledaju ovako. Jer, na primjer, nakon izgradnje mini hidroelektrane na rijeci Ugar, onima koji putuju od Travnika prema Kneževu ostaje da se dive cijevima u koje je smještena rijeka te kamen umjesto vode. Slična je situacija na rijeci Kozica, a zakonom su se investitori obavezali na osiguranje biološkog minimuma za opstanak biljnog i životinskog svijeta. No nikada nije urađena niti jedna analiza da li je to tako. Uz po jednog zaposlenog zna se jedino materijalna dobit po osnovu koncesije. Kanton Ugar je oko 500.000 konstitutivnih maraka, od čega se od tih 500.000 maraka 60% vrati direktno lokalnim zajednicama, a 40% ostaje kantonu i dijeli se sa većim nivou. Svjesni su u ovom ministarstvu potrebe za dogradnjom propisa koji bi osiguravali stvarnu zaštitu ekoloških standarda i nakon puštanja u rad mini hidroelektrana.
no do tada ćemo o zaštiti života u rijekama, ali i naseljima duž njihovih obala govoriti samo sporadično i to samo u slučaju protesta mještana poput onih u Kruščici. U Travniku je otvorena 23. međugradska izložba sitnih životinja koja je takmičarskog karaktera. Na izložbi učestvuju uzgajivači iz Bosne i Hercegovine. Uz rijetke vrste ptica, na izložbi posjetioci, među kojima je najviše onih najmlađi, moći će uživati u više od 800 eksponata. Tu ima i egzotični perad, ima, kako se zove, paunov, ima akvarijske ribice i tako dalje. Imamo izlagače iz cijele Bosne i Hercegovine. Golubarstvo u Travniku ima dugu tradiciju, pa stoga i ne čudi što su travnički ljubitelji sitnih životinja polovinom proteklog stoljeća odgojili travničkog kratkokljunog goluba, koji je 2002. godine u Malmeu proglašen zaštićenim golubom. No za uzgoj sitnih životinja potrebno je, kažu, puno ljubavi. Ako je zemljotres, on se ne može snaći nikako, ako je nevrijeme, pogotovo kiša, trebamo prati fino vrijeme. Od jednog malog jajeta koje je teško 2 grama, da izađe jedno ptiće, da ga otranite, baš zahtjeva pažnju, volju, ljubav. Ovogodišnja izložba, koja je otvorena do nedjelje za ljubitelje i uzgajivače sitnih životinja, je mjesto susreta i razmjene iskustava i posebnog je značaja jer je u Travniku organizirana nakon 10 godina. Manifestacija pod nazivom Mak Dizdar prvih 100 godina bit će organizovana od 17. do 21. oktobra u Sarajevu. Povod je obilježavanje 100 godina od rođenja jednog od najznačajnijih BH pjesnika Mehmed Alije Maka Dizdara, koji je ostavio nemjerljiv trag na kulturnoj sceni Bosne i Hercegovine. Primarni cilj konferencije jeste kroz interdisciplinarno predstavljanje Dizdareva i književno-umjetničkog i naučno-stručnog rada govoriti o životu i dijelu jednog od najznačajnijih BH pisaca. Konferencija će biti prilika da se okupe ljudi koji se bave različitim aspektima Makovog i književno-literarnog rada i naučnog rada. Profesori, istraživači, ljubitelji i poznavaoci dijela Maka Dizdara u okviru ove konferencije bavit će se različitim aspektima književnikovih dijela, ali i važnošću Makove pisane riječi za razvoj BH književnosti. Može se u svakom slučaju reći da je Mak Dizdar jedna zaista ključna pojava u bosansko-hercegovačkoj književnosti i kulturi, i to u tolikoj mjeri da jednostavno nakon njega nije više bilo moguće pisati na isti način. Manifestacija Mak Dizdar prvih 100 godina ponudit će publici, osim konferencije, muzičko-scenska uprizorenja inspirisana dijelima ovog pisca, kao i prigodne izložbe. U Mostaru je svečano otvoren tržni centar Bingo, objekat koji je prije nepunih pola godine stradao u velikom požaru. Novi stari kupci već su tu, kao i svi radnici o kojima se Bingo inače brinuo i tokom nekoliko mjeseci izgradnje. Hipermarket s više od 50.000 artikala, restoran, dječja igraona, poslovni prostori. Posjetiteljima su dostupni svi sadržaji koje je tržni centar imao prije nego je stradao u požaru. Više od 50 domaćih kompanija je radilo na izgradnji ovog centra, zaista vrijedno, i skoro 7.000 radnika je radilo ovdje i evo, završili smo ga u rekordnom vremenu. Vratilo se tako na svoje staro radno mjesto 100 uposlenika. Svi smo tu, znači sve je vraćeno, kolege su sve tu, što nam je drago i za ovaj dan, što stvarno za nas predstavlja nešto jako veliko. Uz 12.000 u potpunosti ponovo izgrađenih kvadratnih metara, ovaj tržni centar uskoro će biti dopunjen i retail parkom. Da je to zaista za Mostar nešto posebno. Posebno iz razloga ne samo gospodarskog, već i što se tiče zapošljavanja radne snage. Podsjetimo, objekt tržnog centra Bingo u Mostaru izgorio je u aprilu ove godine u požaru koji ga je zahvatio tokom radnog vremena. Istragom je utvrđeno kako je uzrok požara bio kvar na utičnici produžnog kabla. Na Međunarodnom aerodromu u Sarajevu održana je vježba za operaciju podrške miru Brzi odgovor 2017. Prvi put zajedno su je provele Oružane snage BiH EUFOR te Agencije za provođenje zakona Bosne i Hercegovine. Vježbe koje se održavaju širom naše zemlje danas su bile usmjerene na simulaciju talačke krize. Međunarodni aerodrom Sarajevo, talačka kriza. Grupa terorista upala je u skladišne prostorije aerodroma. Za taoce drži 3 osobe. Otmičari ne pristaju na razgovor. U međuvremenu zasjedao je i krizni štab. Komitet je dao saglasnost da se izvrši nasilni upad i savladavanje otmičara.
Ishod, 3 osobe su ranjene, među kojima i jedan terorista, dok je drugi uhapšen. Zbog kritičnog stanja jednog od ranjenih uključen je i helikopter Eufora kako bi ranjenika prevezao na liječenje. Ovo je prvi put da se mi svi zajedno uvježbavamo i mogu vam reći da sam jako zadovoljan jer smo u svim fazama vježbe od njene pripreme organizacije do izvođenja imali priliku da vidimo izvanrednu saradnju između pripadnika naših organizacija. Po okončanju vježbe je zaključeno da postoji dobra saradnja među agencijama te da je Bosna i Hercegovina spremna brzo odgovoriti ukoliko bi se javila prijetnja na teroristički napad. Za kraj informacije o vremenu za naredne dane. Sutra se u našoj zemlji očekuje sunčano uz malo do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima je veći dio prije podneva, u Bosni po kotlinama i uz riječne tokove s maglom i niskim oblacima. Jutarnje temperature od 4 do 10, u Hercegovini na sjeveru Bosne 15, a dnevne od 19 do 26 stepeni. Za dane vikenda sunčano uz malo do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima i veći dio prije podneva u Bosni po kotlinama i uz riječne tokove s maglom ili sumaglicom. Toliko za ovu sedmicu što se tiče emisije Federacija danas. Budite s nama i u ponedjeljak. Hvala na pažnji i ugodan vikend.